Generalni sekretar stranke demokratske akcije Sandžak Ahmedin Škrijelj rekao je na konferenciji za novinare da navodno nasilje, kako je rekao, srpske policije nad Bošnjacima postaju pravilo ponašanja i svakodnevna praksa. Takve tvrdnje Škrijelj je obrazložio slučajevima u kojima su, kako tvrdi, policajci srpske nacionalnosti bez razloga napadali građane bošnjačke nacionalnosti. Stranka demokratske akcije Sandžaka poziva Organizaciju za evropsku sigurnost i saradnju, Evropsku uniju, Sjedinjene Američke Države, kao i sve ambasade i međunarodne institucije u Beogradu, da hitno zaustave ovu politiku državnog terora koja se sprovodi u Sandžaku. Neophodna je hitna i neodložna lustracija da se zločinci odvoje od normalnih policajaca, kao i usaglašavanje nacionalne strukture zaposlenih u policiji, sudstvu, tužilaštvu i drugim službama i državnim organima sa nacionalnom strukturom stanovništva u sandžačkim opštinama. On je upozorio da navodno čuvanje od odgovornosti onih koji prema njegovim riječima sprovode teror i nasilje može da izazove nekontrolisanu reakciju građana.